Osnovna škola Petar Petrović Njegoš organizovala je u saradnji sa Narodnom bibliotekom Danilo Kiš kviz pod nazivom Znam da znam o maternjem jeziku. Kviz je osmišljen tako da učenici osnovne škole kroz pet igara pokažu svoje znanje o maternjem jeziku. Autor ovog kviza, koji se održava povodom obeležavanja Međunarodnog dana maternjeg jezika, je Snežana Kovač ispred Komisije za društveno koristan rad. Nastojali smo da eto da obeležimo na ovaj način taj dan. U kvizu su učestvovali učenici od 1. do 4. razreda, nastupilo je 35 učenika. Pokazali su izuzetno znanje. Kviz smo organizovali u svesrednu pomoć Narodne biblioteke Danilo Kiš, sa kojima imamo zaista jako dobru saradnju. Zadaci su bili iz književnosti, gramatike i pravopisa. Znanje je bilo na nivou, radovali smo se, deca su dobila lepe nagrade od strane škole, to su diplomice, a od strane biblioteke dobit će po jednu lepu knjigu. Zadatke je bodovala stručna komisija u kojoj su učiteljica Biljana Beganović i bibliotekar Branislav Zubović, a najbolji osnovci su za svoje znanje dobili zahvalnice i poklone u vidu knjiga koje im je podelila direktorka biblioteke Milijana Radovanović. Direktorka je pohvalila dobru saradnju biblioteke i osnovne škole Petar Petrović Njegoš i istakla da su vrata biblioteke uvek otvorena za njihove đake koji to pravo na najbolji način koriste.